Moram da nađem neki dinar, nemoj da ostane. Ne. A inače, A. došli ste ovamo u Borac za svojim trenerom? Da, došao sam naš trener, bio je Čurčić Radovan, bio trener tamo u Javor, pa on došao sa nama od Borca. Poveo je i vas? Aha. Još dvojicu iz kluba? I još trojice. Još trojicu? Aha. Ja igrao špit, moram da daju gola. Je li slađe loptu šudnuti nogom u gol ili glavom ubaciti u gol? Jaz lažje da je bil. Um, sa glavom. Lažje da je bil. Zgoraj, zdaj našemu sledi voli, da mnogo senta šutim. No. On je igral, morda pred desetimi leti. Igral je špic, igral. Uh -huh. Da je v dosta golovih, no. morda zaradi tega. Ko se na treningu, moram da napade ga golo. moram da dosta prekid ili centar šut. Mhm. Uh -huh. Ja zašto ja volim da u golova isto. A koliko ste dali golova u karijeri? Jel znate da prebrojite? Ja nisam prebrojite, ali ja znam tamo u Zimbabwe igramo prva liga. Počeo prva liga moj go, kao najvažno ozbilno u, u karijeri futbol. Počeo prva liga jedan klub tamo ja dao 26 golova tamo bio najbolj stjeler tamo u taj klub, pa pređe tamo u u prva liga, ako zove United, dao 21 golova tamo. A ovde? Ovde nisam brojio tamo u Ivanica, ali dao dosta golova tamo. Ne, nisam brojio, nisam. I kako se osjećate kad ceo stadion plješće? Ja osjećam se, ne znam kako, ne znam kako da objasnimo. Ako dao golova, a vidio stadion ovako, ludi, Samo, znaš, samo, maj, maj, bravo je to, ja volim to. Kako no. se više raduje? Oni što navijaju ili vi što ste dali? On su, <laughs> on su, navijao vas. A s kim si ste se ovde najbolje sprijateljili? Sa onima s kojima igrate, sa svojim igračima iz kluba ili sa trenerom? O, sa igračima. Sa igračima malo pričamo, kao posle trening, znaš, Posle utakmi, posle utakmi ta pričamo fudbal, znaš, pa u kafiću, pa pričamo o videu, ovde mora treba da senta šut, onda treba da dribla, on znaš. Uh -huh. To ja to je i sa družim sa druga sa ovaj sa igračima dosta. A s klub, s klubskim drugarima ste svakog dana zajedno i prepodne i popodne na treningu. Da, isto svaki dan ili kući, u, a, Poslije trening na trening i sve. Je teško svakog dana trenirati, pogotovo nekom ko nije hteo da bude futbaler? Teško. Inače, vaši su narodnici iz Afrike, igraju po Evropi dosta i dobri su. Da, da. I, ima jedan, jedan igrač, ma igraju tamo u, u Londonu, u Porsche Motors. Sad naši kapiten, zove Benjani da. Benđan je Maruvaru igrao tamo u postima, igrao dobro, ektro igrao. Tamo. Jer biste i vi da krenete u London? Ja volim da krenem u London, ja obožavam Londona, u Londona po Nemočku, to ja volim da igram, da igram tamo u futbol. I kad šutnete loptu, jel mislite, možda me ovaj udarac odvede u svet? Pa to, ako ja dam golove, pa prođem, da. Ja volim da da u golov da idemo u Zvezda ili Partizan, znaš. I koje su šanse? Je vas čeka Zvezda i Partizan. A, šanse ima. Ako da u golov ima šanse. Ako ne da u golovo, je slabo šanse. Eka li teško dati gol? Nije... Tako je velik, vidite kako je veliko to. Pa. Kako to nemaš da uđe u tako mala lopta u tako veliki gol? A, nije baš tako teško, ali mora da spremi da da u golov. Ne može, ako ne radi na trening ili ne radi trening kako, kako treba, ne može da daš gol. Moram da radi svakog dana na trening, 100% posto ozbiljno daš na trening pa doći do golova. Bek, je važnije imati dobru kondiciju ili dobru nogu? Ima sve. Kondiciju moram da imam, kondiciju pa dobre noge isto moram da imam. Ali moram da pokazim na trening, sve, po, sve počinje od trening. Ne može da samo sačka utakmica kaže, a ja imam dobro noge da moram da dao A ne može to, moram da počinje sve od trening. Sve od trening, od trening, ako radi kako treba na trening, sve dođe kako treba na utakmicu. Crti, su dobri sportisti, dobro trče, imaju snažne mišiće, je to značajno za futbol? Da, moram da ima to. Moram da imamo fizički, fi, sve mora da ima fizički, pa ovdje u glavu moram da bude fizički, isto spremam sve na u glavu, sve. A priča se da futboleri nisu mnogo mudri, da nemaju baš mnogo u glavu, je li to istina? Lašiš, lašiš. Znači, na utakmi, na, u futbol moram da, znači, ako primi lopta, dolazi lopta, moram ovdje, možda dolazim, možda, možda dva sekunde, da, dolazi lopta. Uh -huh. Moram da razmislim, šta da radim sa lopta, moram da daju ovo ili moram da šutim, znaš. Moram da bude koncentracija mnogo. Jeste umorite jako na treningu i u takmici? Da, umore la, mnogo. Ja posle utakmice ja idem u kući, stvarno kući idem u kući pa odmara. Spavam pa neki... Baš tako umoran na utekmite, na trening. Sad, sad, posle trening sad ja sam umoran. Sad. I gladan ili samo umoran? Ne, a gladan. Jeo ma, je malo prije tamo restoran, ali samo umoran. Umoran, isto. Baš umoran. Prešto ste pošli u Srbiju. Vi mm -hmm. ste se oženili. Da, o ženi sam ja. Ja živo sam u naši grad, 40 km iz glavnih grada, pa onda došla sam moja sestra tamo, živi tamo, zbog posla, očeću tamo zbog posla, pa vidio sam maj tamo. I do se? Da. I onda kad ste se venčali, on otišao? Da. Je bilo teško bez njega? Bio je mnogo teško, da. Ste plakali? Nisam. A niste baš plakali? Nisam. A jeste imali strah da će ovdje naći neku drugu, da, Sandru? Da, da. pa jeste čuli, telefonirali ste jednu drugu? Da, da, čuli smo. Uh -huh. I onda ste došli ovamo i šta ste se nadali, kakvi ćemo mi biti kad dođete, jeste se nadali nečem? Super. Dobro je? Da. Jel umete da kuvate naša jela, jeste nešto naučili? Ja, znam, znam, naučio da kuvam ovaj musaka, punjen paprika, pasulu, Kako ste se navikli na našu hranu? Uh, od početka, znaš, bio drugačije, malo kako kuva, znaš. Isto drugačije kod nas. Ja navikao o naš ovaj nasino food zove sad, znaš, malo ovako napravi možda sa kukuruz, palenta. Mhm. Uh -huh. I ostavi topli voda, pa ostavi ku ovaj palenta pa znaš. Pa taj na, na, u Zimbabu je to jedan nacional food tamo, mm -hmm. zove sadza, sadza. Pa to kuva pa, i meso, znaš, pa jede kombina a jedno mm -hmm. pa jedemo. Pa tek ja navikao to sad, znaš, naš, naš nacional food. Pa tek ovde došao ovde pa bio drugačije, znaš. Pa, Isto kao hrana od meso, znaš, od Nije baš tako isto kao u Afrika, u, kod naš meso i nije o, baš isto. pa to tek možda četiri mjeseca da, da navika ovaj, srbijan ovaj, hrana, znaš. I sad je li valjata hrana? A sad je ekstra sad. A sad ja bio tamo u Zimbabwe, otišao kuću u Zimbabwe, i jo, isto drugačije sad, naš hrana ja ne mogu da jedem. No. A Čuo sam kad ste otišli kući da ste imali problem da se sporozumevate s tatom. Da, da, ja otišao ja kući. Ovaj, pričam ja sa, sa Čali, sa porodicom. Ovo je ja Čali, pričao sa Čali. Ta, ja mu z, zaboravio malo jezik, isto naši tamo šona jezik. Ja pričao malo, ja pričao šona, ja ostaje malo srpski. Ja, čali kaže, šta? Ja, izvini Čali, nije izvini malo je zaboravi ja. Znaš što ja pričam s svaki dan o, o srpskoj, na trening, kući, znaš, pa malo slabo pričam naš jezik, znaš. Ajde, maske, ajde. Gdje je pametak glav? Gdje je pametak glav? Ne, gdje je pametak glav? Da je zeka pjeva. Nikola se rodio ovde u a, Čačku. U Čačku, da. U porodilištu? U poro, da, u porodilištu, tamo. I kako ste znali da se zove Nikola? A, ja sam... Sandra... Sandra dao ima dva ime, Craig i Nikola. Uh -huh. ja Sandra dao mu Craig. Uh -huh. Ja kažem, moram da damo u Nikola zbog urodi ovde u Srebi, moram da ima srpsko ime uh -huh. a, pa ja dam Nikola ime. Rekli ste da tamo ima po petoro dece, koliko ćete vi ima dece? Ja planiramo još jedna čerka, ali ne sad, moramo, možda za još tri, četiri godine uh -huh. da bude još jedna čerka. Pa će daj, Nikola ima sestru? Da, da je da bude sestra, da da i Nikolina ime. Ja da moram, ja obećam da da Nikolina ako bude devojčic. Ja obećam da da Nikolina ime isto. To ako, lepo ime? Lepo ime, Nikole Nikolina. I kako ćete podizati djecu? Šta će biti vaša djeca? Oće sin Nikola biti futbaler? E, moj sin moramo prva na, moram da ide u školu ovde neki na, na mo, ja volim da bude neki fakultet za, za njega, a mm -hmm. posle drugi futbol. Mm -hmm. Ne baš tako odmah futbol, drugi futbol. Drugi futbol možda neki prvo fakultet u škole moram da ide u školu, da kaj nas u školu. Sad moramo, za, u sljedeći mjesec moram da i, i mora i Nikola ide u vrtić, vrtić ovde sad, odmah. Uh -huh. A kažite mi, na kom jeziku razgovarate s Nikolom? Na kom jeziku govorite o svojoj kući? Komino, kombino, kombino srpsko pa a, naš Šona, a, pa isto Nikola razume srpsko, isto Šona razume, ja... Ja ako kažem, ja kažem, ide Nikola donesi čaše ili neki Voda ili neki loptan, na naš jezik, on ide odma. I na srpsko isto ide onma. razume sve. Koji ste prvu srpsku reč naučili? A, nauči... Da daj mi kleba, hoćemo da kupimo kleba, i dobar dan, i A, kako ste, to. A. Ma i kakvi su planovi? ostajete ovde, idete u svet, vraćate se u Harare. Ja planiramo da, možda ako se sad, karijeru da igram, možda da uzmem papire da bude trener. Znaš, pa bude trener od tamo. Ovde da uzmem papire da bude trener od tamo u Zimbabwe. To planiram za to. Znači, planirati da se vratite u svoju zemlju? Da, ali ne sad, posle. Možda pre, e, posle deset godina, možda. Ako ne nađe drugi klub ovdje, na drugi zemlji, znaš. je da stanem ovdje deset ili ne znam, više godina ovdje. Bez obzira na onaj sneg? Ali sad naviko sad, sad ništa sad. <laughs> sad <Kako> navikao... <laughs> kako se prebrudi sneg? <laughs> Upoznali ste našeg stranca, majka te Mađeru, futbolera iz Zimbabve. Novi susret s vama i novim našim strancem nestrpljivo čeka Vaša Jelena Stamenković.